U skladu sa odlukama i merama vlade Republike Srbije, opština Odžaci je raspisala drugi krug javnog nadmetanja za izdavanje u zakup i na korišćenje državnog zemljišta. Licitacija počela 14. i završena 15. aprila uz učešće predstavnika svih 9 katastarskih opština na području opštine Odžaci. U ovom priliku, zbog vanredne situacije, svi učesnici na licitaciji državnog zemljišta su poštovali pravila zaštite i koristili zaštitne maske i rukavice uz strogo poštovanje propisa za vreme vanrednog stanja. Opština Odžaci u skladu sa odlukama i merama vlade i preporukama Ministarstva poljoprivrede i Uprave za poljoprivredno zemljište raspisala, a potom i održala drugi krug javnog nadmetanja, kao što ste rekli, u 2 dana. Bilo je 21 prijava na javno nadmetanje i bila je ponuđena ukupna površina oko 1200 hektara. Pre samog početka javnog nadmetanja, obzirom da sam spomenuo napred te mere, procedure i preporuke opštine Odžaci je obezbedila zaštitna medicinska sredstva, znači maske, rukavice, izvršena dezinfekcija u cilju zaštite učesnika od virusa. U skladu s tim, mi smo obezbedili eto najveću prostoriju u opštinskoj upravi kako bi se sprečili kontakte ljudi, to jest da bi se izvršilo socijalno distanciranje. Po preporuci Uprave za poljoprivredno zemljište, svaki licitant, to jest učesnik nadmetanja, treba da ima najmanje 4 kvadratna metra. Mi smo u skladu s tim puštali u prostoriju jedno po jednog učesnika, tako da nije bilo gužve. Naravno, sve je urađeno u opštem interesu. Kao što vidite, najveća šteta bi bila da zemljište ostane u parlogu, da bude neobrađeno, tako da smo odradili ovu licitaciju i opet opština Odžaci je bila na visini zadatka. Sam postupak licitacije državnog zemljišta je sproveden u skladu sa važećim pravnim propisima. Svaki učesnik, odnosno ponuđač, morao je da ispuni određene uslove za učešće na licitaciji državnog zemljišta. U drugom krugu uslovi su, znači prebivalište nije bitno, znači mogu učesnici sa čitave teritorije Republike Srbije da učestvuju. Jedini uslov je da imaju aktivni status poljoprivrednog gazdinstva najmanje 3 godine. Dalji koraci, nakon ovoga, svaki, znači, učesnik u javnom nadmetanju je dobio zapisnik u roku od 8 dana. Oni treba da prate razliku u ceni, a zatim se pristupa k zaključenju ugovora sa Upravom za poljoprivredno zemljište i nakon toga ide sledeća komisija, uđenje u posed, gde se ljudi da uđu u obradu, a period zakupa je od ove godine 10 godina. Najviše ponuda bilo je u katastarskoj opštini Srpski Miletić, ukupno 6, dok su 2 ponude bile u katastarskoj opštini Karavukovo, napomenuo Slobodan Svilenković, predsjednik Komisije za izdavanje zemljišta u zakup i na korišćenje u opštini Odžaci.